Upis u poseban birački spisak vrši se isključivo na lični zahtev pripadnika nacionalnih manjina. Pre toga se vrši provera da li je lice upisano u jedinstveni birački spisak. Znači, to je obaveza. Pravo na uvid u poseban birački spisak nacionalnih manjina može se izvršiti neposredno u gradskoj upravi u kancelariji broj 35 na trećem spratu, znači radnim danima. Pravo na uvid u poseban birački spisak imaju ovlašćeni predstavnici podnosilaca potvrđenih izbornih listi, kao i uvid u službenu dokumentaciju na osnovu koga se organ nadležan za vođenje posebnog biračkog spiska vršio je upis ili brisanje ili i ispravke, znači u posebnom biračkom spisku. Znači, poseban birački spisak se zaključuje 15 dana pre izbora, to je znači 19. oktobra, i nakon zaključenja biračkog, posebnog biračkog spiska, gradska uprava za zahteve za upis, znači lica koja žele da se upišu, znači elektronski prosleđuje, znači ministarstvo. Znači, lica koja su zainteresovana mogu, znači, koji su pripadnici nacionalnih manjina, imaju želju da učestvuju u izborima, mogu, znači, od 7 časova svakog dana do 15 časova dok je radno vreme, znači, i sa važećom ličnom kartom. I da imaju prebivalište, znači, na teritoriji naše opštine. I ako su interno raseljena lica koji imaju prijavljeno boravište u SUP-u, znači sa potvrdom iz SUP-a o boravištu, i oni mogu da se upišu, znači, u poseban birački spisak kao pripadnici nacionalnih manjina. Znači, trenutna vaša aktivnost jeste upisivanje pripadnika nacionalnih manjina u poseban birački spisak. Pretpostavljam da u Pirotu najviše ima Roma, ima Bugara, ali da li ima i drugih pripadnika nacionalnih manjina? Ima Makedonac, ima Hrvat jedan. Mi samo vršimo, znači, upis i promene, znači, u posebnom biračkom spisku što se tiče, znači, pripadnika tih nacionalnih manjina koje su zainteresovani da se upišu. Izborna komisija i ministarstvo određuje svu tu proceduru, a najvratnije radno telo koje će oformiti izborna komisija iz Beograda, iz ministarstva, mislim, koje je formirao tu komisiju, onda će to, znači, koordinaciju da vrši radno telo u okviru gradske uprave.